poštovani gledalci, nalazimo se u ulici Mlada Bosna u Kamengradu ili Andrićgradu. I nemoj koga da čujem da je protiv ovog. Radimo dokumentarni film u Andrićgradu. Ima li ikakve šanse da popričamo s vama? Vezano zašto? Vezano za izgradnju Andrićgrada i sve ono što prati, čitava priča koja prati Andrićgrad. Ne razumijem šta ja mogu da vam pomogu. Alhemičari su vjerovali u transmutaciju kao mogućnost pretvaranja metala u zlato. Kako bi postigli transmutaciju, miješali su razne preparate i neprestano eksperimentisali, uzalud vijekovima tražeći recept. Tako je bilo sve do aprila 2011. godine, kada su ovdašnji alhemičari uspjeli da pronađu formulu kako da 5100 konvertibilnih maraka pretvore u 35 miliona maraka. Alhemičari naše netransparentne stvarnosti osmislili su mehanizam koji im je omogućio enormnu zaradu, na dijelu dokazujući da alhemija nije pseudonauka, već unosna ekonomska grana, koja posvećenim donosi milionsku dobit. Kopredsjedavajući društva alhemičara su Milorad Dodik i Emir Kusturica, osobe koje su transmutacijom zakonskih propisa i njihovim pretvaranjem u privatne alate uspjele da materializuju snove i sebi za života podignu spomenik. Cijeli jedan grad, što će u decenijama koje dolaze svjedočiti da nezauzdana politička moć i snaga ne valjaju klade, već narodne pare pretvaraju u lična bogatstva. I nemoj koga da čujem da je protiv ovog. Malo ko se usprotivio Kusturičnom scenariju za Andrićgrad koji nije režirao on, već Milorad Dodik, a oni koji su se usudili upitati kako su utrošena budžetska sredstva završili su nabijeni na stup srama, razapeti kao nacionalni izdajnici. Jer Andrićgrad je navodno nacionalni projekat, premda je riječ o privatnom zdanju, preciznije materijalizovanju Kusturičinih snova narodnim parama. I kao u onoj narodnoj čiji su snovi, toga su i nekretnine i u ovoj priči Kusturica je većinski vlasnik sazidanih snoviđenja vrijednih preko 30 miliona, iako je u njihovo materijalizovanje uložio svega 5100 maraka. Projekat nudi da se na Ušću napravi stariji i ljepši Višegrad uz uslov da u njemu bude novo pozorište, da u njemu bude novi bioskop, da u njemu bude Andrićeva gimnazija, da u njemu bude novi hotel, u njemu da bude novi tržni centar i prostor gdje će se oživiti stari zanati. Izgradnja Andrićgrada plod je privatnog dogovora Kusturice i Dodika. Svaki od njih vidio je svoj interes u realizaciji ovog projekta. Režiser ostvarenja maštarija, čelnik Republike Srpske, od u sopstvenoj veličini uklesan u kamen, koji bi u budućim vijekovima trebalo da svjedoči o njegovom značaju i moći. Od ideje do realizacije u ovom društvu moćnika kratak je put. Tek jedan telefonski poziv, nakon čega je Andrićgrad uvršten kao strateški projekat od republičkog značaja u strategiju razvoja turizma Republike Srpske. Cijela priča o Kamengradu snažno je medijski promovisana kao podizanje spomenika u čast Nobelovcu Ivi Andrić i premda su, kako ćemo to vidjeti, načini na koje se to čini sve, samo ne odavanje počasti. Andrić je bez sumnje najveći umjetnik koji je ikada živio na ovoj teritoriji. Njegove misli, zapažanja, njegova sposobnost sintetičkog mišljenja je nešto što živi u nama, čitaocima njegove literature i u pobornicima njegovog viđenja Balkana. Može li ljepše nego da misli koje tumaraju našim moždanim hodnicima da se presele u arhitekturu koju sugeriše ova ideja da se na Ušću, ne rušeći ono što je Ušće nekad značilo za Višegrađane, pa tako i za Andrića, da se napravi jedan spomenik toj ideji o najvećem umjetniku ikada kojeg smo imali. Nakon privatnog dogovora stvari počinju da se odvijaju filmskom brzinom, što i ne čudi jer su iza projekta stala dva čuvena režisera, filmski i politički.
Vlada Republike Srpske je na sjednici održanoj 13. aprila 2011. godine donijela rješenje kojom se daje saglasnost na ugovor o osnivanju privrednog društva Andrić Grad d.o.o. Višegrad. Prema tom rješenju, vlada ispred Republike Srpske kao osnivača ima u firmi 24,5% udjela, isto toliko i opština Višegrad. Lavovski dio pripao je trećem osnivaču Kusturičinoj firmi Lotika iz Užica i to 51% udjela. Interesantno je da se vladina odluka o osnivanju privrednog društva Andrić Grad objavljuje samo dan nakon donošenja, 14. aprila 2011. godine u službenom glasniku Republike Srpske. Dan poslije objave u službenom glasniku privredno društvo je i zaživjelo. 15. aprila 2011. godine dolazi do potpisivanja osnivačkog ugovora u kojem je vlasnička struktura društva određena dogovorom osnivača, identična onoj u odluci vlade. Osnivački ulog firme je 10.000 maraka, opština Višegrad i vlada Republike Srpske uložile su po 2.450 maraka, dok je Kusturičina Lotika položila 5.100 maraka. Ovakvu vlasničku strukturu u pitanje 18. oktobra 2012. godine doveo Miroslav Kojić, poslanik Srpske demokratske stranke u Narodnoj skupštini, tvrdnjama da niko ne zna da li Višegrad od poslovanja otvorenih objekata u Andrić gradu treba da ima određenu dobit ili procenat. Danas o tome ne želi reći ni riječ. Neću sad, nemojte sad pogrešno procjenjujem, ne želim da ja neke stvari, jer ja šta god kažemo da on to dočekaju da ja napadam. A ranije Kojić bio mnogo decidniji i oštriji. Nisam vidio neki drugi ugovor u kome piše da će se ti vlasnički odnosi na kraju korigovati. Ovakvim izjavama Kojić je svojevremeno otvorio Pandorinu kutiju netransparentnosti i zloupotreba tokom dosadašnje izgradnje Andrić grada. Nakon toga Kusturica se na javnoj sceni vrlo dramatično sukobio sa Kojićem. Spirala optužbi koja je uslijedila nakon prvobitnih čarki otišla je toliko daleko da je poznati režiser lokalni višegradski SDS optužio za necivilizacijsko ponašanje, a neki od njih su odgovorili da im je iz Kusturičinog okruženja prijećeno Crnogorcima i likvidacijama. Danas Kojić ne želi javno da govori o transparentnosti gradnje Kamen grada, tvrdeći da je još uvijek izložen neprijatnostima. Zato, vidite, ja nisam od onih koji se livim, to se vidjelo sada priča, nego sad ja vodim malo statinsku priču, ne želim dalje ništa dok ne dođe do... Mi imamo sve te dokumente. Kad dođe da se mora objasniti na televiziju, na skupštinu, da će izaći na televiziju. Kojićevo uzmicanje posljedica je odluke matičnog SDS-a da u javnost više ne izlazi sa zahtjevom o utrošku sredstava za izgradnju Kamen grada, jer se očito procijenilo da im sukob sa Kusturicom nanosi štetu. Uz to ističu da oni nisu protiv izgradnje Andrić grada. Lokalna vlast u Višegradu nastavlja da podržava izgradnju projekta Andrić grad kao strateškog projekta od opšteg interesa za Republiku Srpsku i opštinu Višegrad. SDS-ov načelnik Višegrada Slaviša Mišković ovako je zborio 19. februara 2012. godine, pritom zahtijevajući da se objelodane svi podaci o poslovanju Andrić grada. Podaci nisu objavljeni, a Mišković je ućutao jer mu je to naređeno iz vrha stranke. Stoga nam nije odgovorio ni riječ na upit koji smo mu proslijedili u vezi sa zidanjem Kamen grada i odnosom Kusturičine firme prema opštini Višegrad. Tako je po ko zna koji put politika, u ovom slučaju stranačka, odlučila da su joj jeftini dnevni politički poeni važniji od principa za koje se sama zalagala, a to je transparentnost izgradnje Andrić grada, te vlasnički udjeli u njemu, čiju je korektnost u pitanje doveo upravo SDS, odnosno narodni poslanik Kojić. Niko iz SDS-a sada ne želi da prozbori ni riječ o poslovanju Andrić grada. Ima li šanse da pričam s vama na temu Andrić grada? I šta? Ne. Kakav je stav SDS-a? Znam da pokušavate da ćutite nešto. Ma znate stav. Nije nam to sad prioritet. A sve što smo imali, to smo kazali. Kad ćete pričati? Pa kad dođe vrijeme, uskoro. Riječ uskoro je u ovom slučaju beskonačna kategorija. Projekat Andrić grad koji vodi i gradi Emir Kusturica od prvog kamena ugrađenog u objekte u Višegradu
izaziva brojne kontroverze, osporavanja, hvaljenja, sve do otvornih sukoba u kojima se potežu prijetnje sudovima, ali i prijetnje likvidacijom. Jeste promijenili mišljenje, hoćete pričati na temu Andrić grada? Ima vremena. Sa namjerom da primiri sve brojnije koji će 29. oktobra 2012. godine Bakir Ajanović, tadašnji ministar trgovine i turizma u vladi Republike Srpske, konstatovao je u odgovoru na poslaničko pitanje da će se u Andrić gradu konačni vlasnički udjeli definisati nakon završetka projekta. Bila je to nevješta aluzija na navodnu mogućnost da Kusturica izgubi većinski vlasnički paket u Andrić gradu. Preciznije, Ajanović je izrekao neistinu jer promjena vlasničke strukture je nemoguća misija, zato što u ugovoru o osnivanju firme nigdje ni u jednom članu nije pomenuta mogućnost redefinisanja vlasničke strukture, već je kristalno jasno naznačeno da je Kusturica, odnosno njegova firma Lotika, većinski 51% vlasnik Andrić grada. I sam Kusturica tvrdi da oko vlasničke strukture nema nikakvih dilema jer je on većinski vlasnik. Andrić grad je važniji i veći od svih nas. Njegova vlasnička struktura je poznata svima. 51% pripada preduzeću Lotika d.o.o., 24,5% vladi Republike Srpske i 24,5% opštini Višegrad. Andrić grad je većinski privatna firma. Nakon formiranja Andrić grada počele su da pristižu i pare na račune te firme i to mahom iz budžeta Republike Srpske i sa računa institucija ovog entiteta. Sve priče koje su kolale oko ulaganja, one dovode sad do novih informacija, zato što je investicija i građenje jedan proces koji se mijenja. Dakle, nije vlada većinsku lovu dala za gradnju, nego je dala skoro većinsku, ali smo zato uspjeli da učinimo ovaj projekat atraktivnim za razne grantove i na kraju kredite koji su zapravo doveli do jednog, rekao bih, dobrog balansa i uopšte mogućnosti da se dođe do ove tačke. Vlada Republike Srpske odlukom od 26. maja 2011. godine naložila Ministarstvu trgovine i turizma da sa tekućeg granta za razvoj turizma avansno za Andrić grad uplati 1,5 miliona maraka. Rečeno učinjeno, a niko nije postavio pitanje prenamjene ovih sredstava usred budžetske godine, niti se pobunio što su neke druge turističke destinacije u Republici Srpskoj zbog Andrić grada ostale bez obećanih budžetskih para. Sagradit ćemo ono što će biti u stvari prostor gdje će se uskladištiti istorijske i literarne misli. Nema ljepše ideje nego da zuje te misli gradom koji će zapravo biti rekonstrukcija naše prošlosti i koji će biti za budućnost naše djece. Mjesec dana nakon odluke o dodjeli 1,5 miliona maraka, Vlada Republike Srpske donosi novu odluku objavljenu 29. juna 2011. godine u Službenom glasniku, kojem je za izgradnju Andrić grada odobrila dodatnih 4.425.730 konvertibilnih maraka. Vlada u svojoj odluci od 29. juna obavezuje lokalne zajednice, javna preduzeća i resorna ministarstva da iznađu 4,4 miliona maraka za Andrić grad, što znači da se novac planiran za neke druge stavke preusmjerio za izgradnju Kamen grada. U odluci se navodi da u cilju realizacije projekta Andrić grad, koji je od republičkog značaja za nabavku robe i usluga, korisnik sredstava nije dužan da primjenjuje pravila i postupke definisane odredbama Zakona o javnim nabavkama BiH. Uz prethodnih 1,5 miliona maraka, Vlada Republike Srpske je za prvu fazu izgradnje Andrić grada za samo mjesec dana odobrila ravno 6 miliona maraka. Vlada Republike Srpske je tako novac poreskih obveznika prebacila na račun većinski privatne firme i tu istu firmu oslobodila zakonom obaveznog raspisivanja tendera za nabavku materijala i odabir izvođača radova. Mislim da ćemo imati jedan odličan turistički proizvod gdje turisti dolaze, znači, i pravi se jedna priča, znači, sa tom regionalnom ovu saradnju, znači sa Srbijom i to, da se iskoristi Andrić grad, Mokra Gora, Šarkanska Osmica i Drina, znači kompletan tog Drine, nabavili su neke brodiće i to, ako to uspijemo
ostvariti i zatvoriti. Evo, projekat se upravo radi kod nas u ministarstvu. Mislim da je to zaista. Zakon o javnim nabavkama BiH jasno definiše izuzetke kada se postupak javnih nabavki ne mora primjenjivati. Prvo, kada se radi o ugovorima koji se odnose na državne tajne, što izgradnja Andrić grada nije. Drugo, kada je riječ o ugovorima čije izvršenje mora biti popraćeno posebnim mjerama sigurnosti, što nema nikakve veze sa izgradnjom Andrić grada. Treći slučaj kada se može napraviti iznimka prema Zakonu o javnim nabavkama su ugovori koji se dodjeljuju u skladu sa sporazumom prema kojem se primjenjuje posebna procedura međunarodnih, kreditnih ili donatorskih subjekata. To ugovor o izgradnji Andrić grada nije, makoliko Dodik i Kusturica sebi željeli dati međunarodni značaj i bez obzira na to koliko vlada Republike Srpske u ovom slučaju izigravala donatora. I tako redom, ali nijedan od zakonom definisanih izuzetaka koji omogućava izbjegavanje raspisivanja tendera ne može se primijeniti u slučaju Andrić grad. Agencija za javne nabavke Bosne i Hercegovine nije ni trepnula, a kamoli reagovala nakon što je vlada Republike Srpske bez raspisanog tendera firmi u većinskom vlasništvu reditelja Emira Kusturice prebacila 6 miliona budžetskih para za početak izgradnje Andrić grada u Višegradu. Što se tiče transparentnosti gradnje, to se zaista radi. Možda su izgradili više nego što su dobili od nas sredstava. Radovi na izgradnji Andrić grada u Višegradu uz buku bagera, zvuke Karmine Burane i nazočnost Milorada Dodika i Emira Kusturice počeli su 28. juna 2011. godine. Projekat Andrić grad, Kamen grad, od početka njegove gradnje pa do dana današnjeg finansiraju isključivo poreski obveznici iz Republike Srpske, dok Emir Neymar kao većinski vlasnik ima čast da upravlja njihovim parama. Prema ranijim najavama izgradnja Kamen grada koštaće oko 35 miliona maraka, a već sada je golim okom vidljivo da se u cilju pronalaženja potrebnog novca za realizaciju ovog projekta zahvatalo iz različitih izvora. Očito je da je za projekat nije postojala, niti trenutno postoji, jasno definisana finansijska konstrukcija. Važno je naglasiti da danas niko ne zna koliko je ukupno novca uloženo u izgradnju Kamen grada, a nadležne institucije kriju ove informacije kao zmija noge. Ja ne želim, mene na kraju krajeva nisam ja istražni organ, ja samo tražim transparentno za nas, predstavnike lokalne zajednice, oni ne krade što hoće. Sad neko će se vjerovatno morati to da izađe, sad kako, šta je, mi samo to tražimo da znamo gdje su naše pare utrošene i kakav je povratni efekat za višega naših para, ništa. Bivši ministar trgovine i turizma Bakir Ajanović je u oktobru 2012. godine, odgovarajući na poslaničko pitanje o tome koliko je novca uloženo u izgradnju Kamen grada, saopštio da je ukupna cifra do tada iznosila tačno 15.918.516,94 marke, uključujući sve troškove. Taj novac uložile su institucije Republike Srpske od opštinskog nivoa preko javnih preduzeća pa do republičkog nivoa. Ajanović je rekao da je Skupština akcionara rudnika i termoelektrana Ugljevik za Andrić grad izdvojila 500.000 maraka, dok ukupan iznos donacija mješovitog holdinga Elektroprivreda Republike Srpske Trebinje za projekat Andrić grad iznosi 1.000.000 maraka. Ajanović je u svom odgovoru tada precizirao da je vrijednost glavnog projekta procijenjena na 35 miliona maraka, kao i da je vlada Srbije u Andrić grad uložila 2 miliona maraka. Kad je ovdje prije 2 godine bila samo prazna površina, bilo je zaista hrabro nazvati ovaj prostor budućim Andrić gradom. I mnogi nisu imali mogućnost da u percepciji to prizovu sebi. Danas je dovoljno da dođu da pogledaju ovo i da vide i da to je imalo smisla od samog početka. Atraktivnost ideje profesora Kusturice bila je prepoznata kako u Republici Srpskoj, tako i u Srbiji, što je rezultiralo donacijom Srbije za realizaciju projekta Andrić grad u iznosu od 2 miliona maraka. Vlada Republike Srpske u 2011. godini odobrila je preko Ministarstva trgovine i turizma ukupno 1,5 miliona maraka, dok je u 2012. godini dato još 4 miliona,
od čega su 2 miliona bila isplaćena do saopštavanja ove informacije. Saopštio je u oktobru 2012. godine tadašnji ministar turizma Bakir Ajanović. To je primjedba, ja očekujem uskoro. Evo, treba da dobijem, znači ja mislim da ću do kraja nedelje dobiti od Direkcije za obnovu i izgradnju ove papire. Garanciju banke smo dobili, to smo isto čekali. Znači da oni svoje sad, da usaglasimo i neke termine, da sjednemo, da se ti papiri, da se to završi, da šaljemo tačku na sjednicu vlade kako smo obavezni da izvještavamo. Kusturičina ideja bila je toliko atraktivna da su u vladi Republike Srpske potpuno zaboravili da trebaju opravdati utrošak ova 4 miliona uplaćena Andrić gradu, što je u konsolidovanom izvještaju o izvršenju budžeta za 2012. godinu konstatovao glavni revizor Duško Šnjegota. Pa pazite, kad imamo grant, ako je nešto grant, što u ovom slučaju smatrali smo da nije, iako je odluka vlade bila da se to isplati sa pozicije granta, naš je zaključak bio da to nije mogao biti grant, ali ako jeste grant, onda postoji obaveza izvještavanja korisnika sredstava o namjenskom trošenju tih sredstava. U ovom slučaju nije postojao izvještaj u vrijeme kada je revizija rađena i kada je završena za ukupan iznos, već samo za dio tog iznosa, odnosno za 2 miliona konvertibilnih maraka. Ono što je zapanjujuće jeste činjenica da Kusturica, sudeći prema Ajanovićevim riječima, u cijeli projekat nije uložio niti peninga, više od onih 5100 maraka koliko je uplatio kao svoj dio uloga prilikom osnivanja privrednog društva Andrić grad. Direktor Andrić grada DOO je obavijestio Skupštinu društva o pregovorima s donatorima iz Ruske federacije koji bi trebali da ulože u ovaj projekat sredstva u iznosu od 8 miliona maraka, dok je preduzeće Votika DOO Užice u postupku osiguranja kredita u visini od 8 miliona maraka. Potpuno je iz Ajanovićeve informacije jasno da Kusturica do oktobra 2012. godine nije uložio ni marke, da su vlasti Republike Srpske prema sopstvenom priznanju do tada uložile blizu 16 miliona maraka, a da je firma Andrić grad u većinskom vlasništvu poznatog režisera. A nije to učinio ni kasnije. Najodgovorniji ljudi opštine Višegrad tvrde da je ta lokalna zajednica u Andrić grad uložila preko 6 miliona maraka, sa uračunatim i kamatama, te da je na tu brojku neophodno dodati još 2,7 miliona maraka, koliko iznosi vrijednost zemljišta površine 30 dunuma i infrastrukture koju je opština Višegrad dodijelila Andrić grad. Uložila je 5 miliona i 700 zvanično, plus bez kamata ona sredstva, znači kredit 3 miliona, ali opština vraća 1.400.000, znači 6 i nešto sa kamatom tom, i plus neprocijenjeni dio sportskog centra od 30.000 kvadrata. Ako bi računali da je procijenjena vrijednost zemljišta preko 90 maraka za ono gdje je zgrada hidroelektrane dolje sjedište, da je to onda 30.000 pa puta tu cijenu, puno, milijone. Sve ovo svjedoči da Ajanović oktobra 2012. godine nije rekao preciznu cifru kada je naglasio da su institucije Republike Srpske uložile gotovo 16 miliona maraka. Prosta računica kaže da su do tada poreski obveznici ovog entiteta u Andrić grad uložili ogromnih 20 miliona, što sa ona 2 miliona iz Srbije iznosi 22 miliona maraka. Tako kažu zvanični podaci. Nezvanično 2010. godine, godinu prije pokretanja projekta Andrić grad Kamen grad, hidroelektrane na Drini su 10% iznosa neto dobiti za 2009. godinu ili 735.117,50 maraka pod firmom donacije u oblasti sporta, kulture, socijalne pomoći i u humanitarne svrhe selektovale za pomenuti projekat. Tako dolazimo do cifre od gotovo 23 miliona maraka koliko je firma Andrić grad povukla sredstava za 2011. i 2012. godinu. Da je od samog početka proces išao u skladu sa zakonima Republike Srpske, javno i transparentno, ja sam siguran da najveći dio građana Republike Srpske bi podržao tu ideju i da bi te stvari bile u redu. Sama činjenica da je SNSD u najvećem jeku izgradnje Andrić grada
i realizacije ideje Andrić grada u Višegradu izgubio izbore u samom Višegradu, govori o tome šta građani Višegrada u najvećem dijelu misle o izgradnji i uopšte o tom projektu, odnosno govori o tome na koji način, netransparentan način su po njihovom mišljenju trošena ta sredstva u izgradnju Andrić grada. Međutim, ni tu nije kraj milionskim iznosima koji se slijevaju na račune Kusturičine privatne firme. Milione je dobio i za izgradnju poslovne zgrade hidroelektrana na Drini, za koju je na volšeban način odlučeno da se ne gradi tik uz ćupriju Mehmet Paše Sokolovića, već u Andrić gradu. Mile Lakić, direktor hidroelektrana na Drini, odbio je da stane pred kamere, ali nam je uputio pisani odgovor na 2 strane u kojem nije rekao koliko je plaćena poslovna zgrada u Andrić gradu, tvrdeći da će ona tek biti predmet plaćanja. Činjenica je da je poslovnu zgradu Andrić grad otvorio 28. juna 2013. godine, ali poslovna zgrada još uvijek nije do kraja dovršena. Tržišna cijena će se utvrditi na osnovu procjene renomirane procjeniteljske kuće i sudskih vještaka građevinske struke. Nakon toga zatražit ćemo saglasnosti i pristupiti zaključenju ugovora, pa tek onda i plaćanju nove poslovne zgrade. Lakić nam je odgovore u kojima nema ni jedne konkretne činjenice ni brojke uputio 11. septembra, a samo 8 dana kasnije, 19. septembra, on i Kusturica su u Trebinju potpisali ugovor o kupovini zgrade u Andrić gradu za 8,5 miliona maraka. Cijeli ovaj posao oko zgrade bio je Kusturičina ideja koju je podržao Dodik, a na Lakiću je bilo samo da klimne glavom i potpiše dokument. Čak postoji ideja da se uprava hidrocentrale Višegrad, koja zapravo bezuspješno već duže vrijeme traži dozvolu, ali zbog blizine mosta ICOMOS, odnosno UNESCO, nekako ne odgovaraju, pa je odluka, prvo smo blizu odluke da zapravo udomimo u ovom dijelu grada i ono što jeste simbol snage Višegrada, to je hidrocentrala na rijeci Drini. Kusturica je ovu ideju iznio 21. maja 2012. godine i odmah se pristupilo njenoj realizaciji. Interesantno je da on nastupa s pozicije osobe koja odlučuje o ključnim kapitalnim projektima koji se grade u Republici Srpskoj, premda nije čak ni stanovnik ovog entiteta. O tome zašto nije raspisan tender za izgradnju 8,5 miliona maraka vrijednog objekta, naravno, niko nije rekao ni riječi. Kao ni o tome da je nezavršena zgrada otvorena 28. juna 2013. godine, da bi tek 3 mjeseca kasnije, 19. septembra, bio potpisan kupoprodajni ugovor. Sada vidiš kako vidiš materijal i kako miješamo dva materijala. Znači ovo je... Direktor hidroelektrana Lakić u pisanom odgovoru izbjegavao je da kaže i koliki su troškovi hidroelektrana po drugim osnovama vezanim za izgradnju poslovne zgrade, pokušavajući na taj način prikriti notornu činjenicu da je preduzeće bacilo milione u vjetar. Priča o izgradnji ove zgrade demantuje navode i tvrdnje da je Kamen grad pomno i precizno osmišljen projekat u kojem se za svaki kamenčić zna gdje mu je mjesto i čvrsto svjedoči da je ovdje u dobroj mjeri riječ o ad hoc gradnji, kojoj je primarni cilj izvlačenje što više desetina miliona maraka iz institucija Republike Srpske. Mislim da će vrijeme tek koje dolazi pokazati koliko je bilo ovo važno za ovaj narod, za Republiku Srpsku, za Višegrad, za sve dobre, pa čak i nedobre ljude. Hidroelektrane su 24. maja 2010. godine u službenom glasniku Bosne i Hercegovine objavile međunarodni javni konkurs za izradu idejnog arhitektonskog rješenja poslovne zgrade hidroelektrane na Drini. Pripreme za gradnju počele su još 2008. godine. Upravna zgrada trebalo je biti smještena uz prvu zaštitnu zonu mosta Mehmet Paše Sokolovića. S obzirom da je most stavljen na listu svjetske baštine UNESCO, u saradnji sa Komisijom za očuvanje nacionalnih spomenika BiH zatražene su od ICOMOS-a saglasnosti na studiju i urbanističko-tehničke uslove. Sve to u svom odgovoru potvrđuje i Mile Lakić, direktor hidroelektrane. Imenovan je stručni žiri od eminentnih svjetskih stručnjaka i u maju 2010. godine raspisan javni konkurs za izradu idejnih rješenja zgrade. Žiri je izabrao najpovoljnije idejno rješenje koje je ponovo dostavljeno ICOMOS-u radi davanja mišljenja.
Ono što Lakić ne kaže, a što je ključno, jeste da je poslovna zgrada trebalo da ima 5 nivoa sa ukupno 4000 metara kvadratnih upotrebljivog prostora. Za te namjene kod Ćuprije je kupljeno 1555 metara kvadratnih zemljišta i tu parcelu hidroelektrane su platile i privele namjeni. Direktor hidroelektrana Mile Lakić gotovo u potpunosti je izignorisao naše pitanje o tome koliko je plaćeno zemljište kraj mosta Mehmet-paše Sokolovića. Jednostavno nije želio da odgovori koliko je bila ta cijena. Što se tiče troškova vezanih za organizovanje projekta izgradnje kod mosta Mehmet-paše Sokolovića, oni se odnose na kupovinu i uređenje lokacije kao i provođenje javnog konkursa. Značajno je da će se određena sredstva povratiti kroz ustupanje lokacije koja je samim uređenjem dobila na cijeni, tako da ćemo zemljište i skuplje prodati. Zemljište je plaćeno 1.350.000 maraka i taj novac je uludo bačen jer na tom prostoru nije ni početa izgradnja zgrade. Nije samo taj novac uzalud potrošen jer je 19. novembra 2010. godine završen konkurs za izradu idejnog rješenja i dodijeljene su nagrade autorima u visini od 18.000 evra. Sve je bilo uzalud jer su Kusturica i Dodik odlučili da se zgrada pravi u Andrić gradu. 80% grada je gotovo i 28. juna na Vidovdan ovaj novi trg, crkva, zgrada, upravna zgrada hidrocentrale i hotel potpuno s polja završen. Crkva bi trebalo da bude osveštana. Kako bi se prikrilo rasipništvo oko izgradnje upravne zgrade, svemu je data snažna nacionalna i vjerska nota. Nedovršena zgrada otvorena je na Vidovdan, a liturgiju u Andrić gradu služio je vladika Grigorije, koji već godinama gorljivo zastupa interese Dodikove vlasti i još gorljivije brani sve njihove postupke. I ljubav Boga Oca i zajednica Svetoga Duha da bude sa svima vama. Početkom 2012. godine Lakić je još uvijek tvrdio da će poslovna zgrada biti izgrađena kod Ćuprije, te da je za te namjene predviđeno 7 miliona maraka. Međutim, nakon Kusturičine majske ideje iz 2012. godine iznenada se odustaje od tog projekta koji je već bio dobrano odmakao i u koji je do tada uloženo najmanje 1,5 miliona maraka. Donosi se odluka da se upravna zgrada gradi u Andrić gradu. Nema sumnje da je to politička odluka donesena u vrhu Republike Srpske, a ova nagla promjena obrazložena je navodnim odugovlačenjem UNESCO-vih organa. Nakon nekoliko mjeseci čekanja i KOMOS nije dao saglasnost stavljajući primjedbe i postavljajući nove zahtjeve u pogledu smanjenja vanjskih gabarita i spratnosti objekta, što organi preduzeća nisu mogli prihvatiti jer se radilo o značajnom odstupanju od planiranog projekta. Lakićeve tvrdnje nisu ništa drugo do bacanje prašine u oči kako bi se opravdalo nerazumno odustajanje od projekta izgradnje upravne zgrade kod Ćuprije, koji je trajao 4 godine i u koji su uloženi milioni maraka. O kako štetnom postupku se radi svjedoče sljedeći podaci. Zgrada kod Mehmet-pašinog mosta trebalo je imati 4000 metara kvadratnih upotrebljivog prostora i koštati 7 miliona maraka, odnosno 1750 maraka po metru kvadratnom. Upravni objekat koji je izgrađen u Andrić gradu plaćen je 8,5 miliona maraka, a ima svega 2400 metara kvadratnih, odnosno 1600 manje nego što je predviđeno prvobitnim projektom. Tako ispada da su hidroelektrane Kusturici u još uvijek nezavršenoj zgradi platile 3.500 maraka za metar kvadratnog prostora, što je enormna cijena koja je duplo veća od cijene kvadrata u zgradi koja je trebalo biti izgrađena kod Ćuprije. Kada se na ovih 8,5 miliona doda još onih 1,5 miliona utrošenih za zemljište kod Ćuprije, nagrade za konkursne radove i ostala plaćanja, račun kaže da su hidroelektrane na Drini za novu upravnu zgradu do sada uložile 10 miliona maraka, odnosno 3 miliona više nego što je to bilo planirano. Rasipništvo se po dobrom starom običaju pravda i pokriva opstankom, istorijom, budućim generacijama. U svakom slučaju opstaje generacijama i ostaje generacijama koje će doći poslije nas. Kao svjedok teških vremena
istorije koju smo ovdje proživali. Naša ekipa kontaktirala je Kusturicu 19. septembra kako bi čuli i njegovu stranu priču o izgradnji Andrić grada, ali je odbio da govori ističući da je prezauzet snimanjem filma. Nema, pošto snimam filma, rado bi vam odgovorio sve što vam treba. Režiseru prezauzeto snimanjem novog dijela nije ni najmanje smetala da taj dan potpiše ugovor sa hidroelektranama vrijedan 8,5 miliona maraka. Sa ovim novcem izdavanje iz budžeta Republike Srpske i njenih institucija za Andrić grad popele su se na 29,5 miliona maraka. Kada se tome dodaju još ona 2 miliona koje je Srbija uplatila, računica kaže da je Andrić grad za nepune 3 godine progutao 31,5 miliona maraka, ali da izgradnja Kamen grada nije ni blizu svog završetka. Nema kraja kontroverzama sa zgradama u Andrić gradu, od kojih najznačajnije zvrje prazne. Opštini Višegrad prema ugovoru pripadaju gradska kuća i pozorište. SDS-ova vlast odbila je da se useli u novu gradsku kuću, pravdajući se da bi taj čin bio rušenje statusa Višegrada. Posebno je interesantna priča oko pozorišta koje je prema ugovoru u vlasništvu opštine. Prema tom istom ugovoru, odmah nakon što bude izgrađeno i postane vlasništvo opštine, pozorište se ustupa na korištenje Kusturici na rok od 30 godina, sa mogućnošću produženja za još 15 godina, i to bez ikakve naknade. A da pogledaš kako je pozorište lijepo, to mi je najveći ponos. To je to pozorište koje će 2014. biti otvoreno i koje će zapravo biti prostor u kome će premijerno ovdje i u Parizu biti izvedena opera na Drini čuprije. Igraće se ko zna koliko, s obzirom da će biti dio dnevne ponude ili vikend ponude u ovom gradu, kulturne ponude u ovom gradu. Teatar apsurda upotpunjuje podatak da Andrić grad duguje opštini Višegrad gotovo 300.000 maraka na ime neizmirenih obaveza, jednokratne rente i uređenja građevinskog zemljišta za objekte u Andrić gradu za koji je izdata građevinska dozvola. Tragikomično je da je Andrić grad tražio reprogram tih obaveza i da mu je ova siromašna opština, koja je u izgradnju Kamen grada uložila više od 8 miliona maraka, izašla u susret. Uprkos desetinama miliona koje je dobio iz budžeta Republike Srpske i institucija ovog entiteta, Kusturica je dobar dio kamena koji je ugrađen u njegov grad uzeo besplatno iz hercegovačkih sela, rušeći napuštene kamene kuće. Uz to, 15. juna 2012. godine srušio je i austrougarsku kulu Petrinja iznad Trebinja kako bi taj kamen iskoristio za gradnju u Višegradu. To je izazvalo revolt Trebinjaca koji su se okupili i spriječili odvoženje kamenja sa tvrđave stare više od 1 vijeka. Želimo samo da znamo jednu stvar, ko je ove ljude spremio ovamo i ko je odobrio ljudima da se ovo radi. Slična situacija ponovila se i u Rogatici 3 mjeseca poslije dešavanja u Trebinju. Kusturica je tada pokazao ugovor o kupovini tog kamena kod sela Mesić i pored Rogatice. Ja sad otprilike vidim kroz šta je Mehmet Paša Sokolović morao da prođe da bi napravio taj most i šta je sve od tih čudi bilo kao prepreka u toj gradnji. Ponavljam, oni mene kamenom, a ja njih gradom. Brojne kontroverze oko izgradnje Andrić grada dodatno je usložnio istup nasljednika Pašana Hadžića, višegradskog zemljog posjednika, koji su ustvrdili da emir Kusturica gradi na njihovoj zemlji. Hadžićevi potomci su na preskonferenciji 19. februara 2013. godine pokazali dokumentaciju koja, kako tvrde, dokazuje njihovo vlasničko pravo nad zemljištem na kojem se gradi Andrić grad. Njihov advokat Esad Hrvačić tada je rekao da će iskoristiti sve zakonom dozvoljene mogućnosti da vrate zemlju. Od februara do dana stvari su se promijenile jer Hrvačić nije želio po tom pitanju bilo šta reći za aferu, pravdajući se da nije ovlašten od porodice da daje izjave. Ni od Kusturice nismo dobili stav o ovome, kao ni o drugim dešavanjima vezanim za Andrić grad, jer nas je eskivirao poručivši da će nam na sva pitanja odgovoriti jednog lijepog dana. Jednog dana kad budem odgovorit ću vam sve, pošto to... To je otprilike, mislim, ne možemo ni pretpostaviti. Dobro, hvala vam. Živio. Srećno, vidimo se, prijatno.
Uprkos nesrazmjernoj upotrebi nacionalne ikonografije, religije, epike i mitologije, snažno podržane širokom reklamnom kampanjom u medijima bliskim vlastima Republike Srpske, čiji je cilj da se Andrićgrad po svaku cijenu predstavi kao čudesno materijalizovanje srpske duhovnosti u kamenu, notorne činjenice svjedoče da je ovaj privatni projekat tek još jedan u nizu slavina širokog mlaza, kroz koje je nezakonito izvučen narodni novac. Istina je da je Kusturica izgradio zdanje, ali je istina i da niko nema nikakvu procjenu niti projekciju šta će ta građevina u budućnosti donijeti Višegradu. Notorno je i da je kompletan hodogram gradnje Andrićgrada od ideje do realizacije ima vrlo slabo, preciznije nikakvo, utemeljenje u pozitivnim zakonskim propisima. Jasno je i da vlast, gurajući projekat Kamengrad, jedino želi da promoviše svoj megabrand, Milorada Dodika. Megabrand Dodik, ma kako se trudio da bude mecena i dobročinitelj, ostaje ličnost prepoznatljiva jedino i isključivo po činjenici da je društvena sredstva tretirao i tretira kao vlastita. Megabrand Kusturica može biti prezadovoljan jer je materijalizovao svoje 35 miliona vrijedne snove za svega 5100 maraka, ugodno ušuškan plaštom sa likom Ive Andrića, čije ime je kreatorima privatnog projekta poslužilo kao savršen paravan za sopstveni pokušaj okamenjivanja u vječnosti. Na Drini ćuprija tako je i u ovom vijeku svjedočila o pomami ovovremenih ćorkana i njihovih švabica.